Učenici osnovne muzičke škole Filip Višnjić iz Šida predstavili su se u okviru takmičenja koja su održana proteklih dana i tom prilikom postigli značajne rezultate. Na festivalu muzičkih i baletskih škola Srbije, održanom u muzičkoj školi Milenko Živković u Paraćinu, ekipa učenika muzičke škole iz Šida uspešno je završila svoj nastup i ekipno osvojila drugu nagradu. Pojedinačno, Miloš Tutić je osvojio prvu nagradu, dok su drugu nagradu osvojili Zorana Subić, Srđan Žilić i Jelena Jović. U Sremskoj Mitrovici je po šesti put organizovan festival pijanizma. Ove godine učestvovale su 4 učenice i tom prilikom postigle sledeće rezultate. Milica Stojaković osvojila je prvu 2 nagradu, Anja Ljubojević osvojila je drugu 1 nagradu, Jovana Surđić 3. 2 nagradu, a Milica Poletan osvojila je 3. 3 nagradu. Na međunarodnom takmičenju mladih harmonikaša Zvezdane staze u Kragujevcu učestvovao je učenik drugog razreda Aleksandar Slavujević, koji je u svojoj kategoriji osvojio prvu 1 nagradu sa osvojenih 94 boda.